Bager, buldožer, četiri kamiona i angažovanje desetak ljudi bilo je neophodno da bi se raščistio i odneo otpad sa divlje deponije pored Bresničkog potoka. Radnici javnog komunalnog preduzeća Čistoća su se tokom čitavog dana borili sa smećem koje bacaju nesavesni građani. U ovom preduzeću kažu da je sa divlje deponije odvezeno 40 kamiona raznovrsnog otpada. Zaposleni u službi javne higijene su očistili i deo korita Bresničkog potoka, koji takođe već duže vreme građani upotrebljavaju umesto kontejnera. Ovom prilikom bi apelovao građanima da ako može da što manje izbacuju đubra na ovakvim površinama. Čistoća radi redovno, znači podignuta je baš, iznošenje smeća je baš odrađeno na najvišem nivou. Samim tim odlaganjem ovakvim nas košta mnogo, mnogo više nego što bi bilo u redovnom iznošenju smeća. U Čistoći kažu da će nakon uklanjanja divlje deponije u Bresnici radnici javne službe ovog preduzeća morati dodatno da rade na raščišćavanju i uređenju zemljišta pored Bresničkog potoka. U ovom javnom komunalnom preduzeću planiraju da uklone i otpad ispod same obilaznice gde se nalazilo takozvano kartonsko naselje.